Ajde, dok si uvić ovog novonoškog nož revolucije Amerike. Znači, u Americi, tokom 1900... Ne prekide, evo, evo. A, smirite se, ajde, nastavite. Tokom 1900, znači 40, dok je još trajao onaj rat i bum Americi. Ne prekide da ću biti pijagan! A ne, evo. Ne interesuje da bi... U Americi, znači, tokom 1914 godine, kad ću... Sad ću, gledaj malo.